bodybuildingu, building fitnessu i bikini fitnessu. Ivana Uzelac iz Udruženja za bodybuilding i fitness Kleopatra Apatin. Ajmo jedan aplauz i ona probila lep. Broj 30, Jelena Lukić, klub Kec iz Sombora. Aplauz za Jelenu. Ovdje se ocenjuje lepota ženskog tijela bez izuzetne mišićavosti. Takmičarski broj 31, Maja Danji, Volejbal Beograd. Broj 32 u kategoriji bikini fitness, Maja Pavlović, klub Bora Čačak. Hvala, Mari. Broj 33, Sanja Zlatković, Pirot Džin. Podrške za ove graciozne dame koje su u sjajnom treningu. Broj 34, Dušica Šaponjić, Pribojska Banja, klub Bora Čačak.
Aplauzi za Dušicu. Još jedna Dušica, ali Pavlović, broj 35, klub Mr. Big. Devojke naravno i posle šetnje mogu da poziraju. Još jedna Valjevka, ali u klubu Železničar Smederevo, Dina Jovanović. Broj 39, Maja Predojević, Olimpija Kragujevac. Broj 146, Jasmina Smalević, Fitness klub, Fitness studio Ivan. Ajmo još jedan veliki aplauz za ove graciozne dame. Bravo sve žene u ovim takmičenjima. Molim vas da se udaljite 3 koraka unazad. Idemo pojedinačno opet te šetnja. Broj 28, Ivana Uzelac. Name
34 Dušica Šaponjić. Broj 36 Dina Jovanić. Broj 39 Maja Predojević. Još jedan aplauz za Bikini Fitness. 6 finalistkinja.